Alhamdulillahi Rabbil Alamin, salatu wassalamu ala nabina Muhammed, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, thumma ma ba'd. Neka je zahvala svevišnjem gospodaru Azza wa Jal na njegovim neizmjernim blagodatima. Neka je salavat i salam našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame. Potom se zahvaljujemo organizatoru ove tribine, udruženju Oaza, moleći svevišnjeg gospodara da ih pomogne i učvrsti u njihovom radu. Kao što se zahvaljujemo vam svima koji se večeras došli da se zajednički družimo na ovom mjestu. Draga moje braće, poštovane sestre, uzvišeni gospodar je postavio na ovoj zemlji pravilnik ili pravilnike, a jedan od tih pravilnika jeste da ko bude živio u skladu s njegovom knjigom, objavom, dini islamom, da će živjeti sretno. A onaj ko se okrene od Allahove objave i opomene, da će živjeti tegobnim životom. I taj pravilnik uzvišeni Allah ne mijenja ni zbog koga. On vrijedi kako za obične mase, tako vrijedi i za poslanike i vjerovjesnike. Tako vrijedi i za džine, jer je i njima došla objava. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Ako se okrene od moje opomene, on će tegobnim životom živjeti. Iz toga nam uzvišeni Allah spominje da je kaznio brojne narode upravo zbog njihove nepokornosti, bila ona ove ili one vrste. Efe emine ehlul kura jetijehum be'suna bejaten mohum naimun. Evo emine ehlul kura jetijehum be'suna duhan mohum jelabun. Efe eminu mekra Allah. Zar stanovnici gradova misle ili su sigurni da im neće doći Allahova kazna dok spavaju ili jutrom dok se zabavljaju? Efe eminu mekra Allah. Zar su sigurni od Allahove kazne? Fela je'menu mekra Allahi idal kaumul khasir. Od Allahove kazne nije siguran nego narod kome propast predstoji. Iz toga nam uzvišeni Allah spominje u Kur'anu brojne narode. Ad, Semud, narod Luta, Šuajba, Ashabu Res, Ashabu Al-Fil, Firauna i njegov narod, Karuna, brojne druge, koje je uništio. Na različite načine. Neki je potopom, neki je vjetrom, neki je krikom, na neke je zemlju prevrnuo, neke kamenom kišom je zasuo, različiti način. A povodi za ta kažnjavanja su isto tako bili različiti. Nekad je to bilo nevjerstvo, nekad je to bilo utjerivanje poslanika u laž, nekad je to da se oholili na zemlji, da su zakidali na vazi, na kantaru i slično tome. Iz toga je poslanik s.a.v. dovio Allahu da ga zaštiti kazne. Pa kaže Allahume u hadisku od Muslima, od Ibn Omara, kaže Allahume inni a'udhu bike min zavali ni'metik o min tahawuli afijetik. Kaže gospodaru moj, ja te molim da tvoje blagodati ne prestanu. I molim te za blagostanje u svakoj situaciji. O min fuđaeti nikmetik, i da me ne snađe iznenada tvoja kazna. Najbolji Allahov rob. I kaže na kraju o min džemija sehatik. O min džemija sehatik, i molim te, utječem ti se od svake tvoje srdžbe.
Zabilježio imam Ibn Šejbe, imam El-Bejheqi, Tabarani i drugi, da je poslanik s.a.v. rekao od Ibn Mesauda, kaže poslanik s.a.v. nisam ostavio ništa što vas približava džennetu, a udaljava vas od vatre, da vam to nisam naredio. I nisam ostavio ništa što vas približava vatri, udaljava vas od dženneta, a da vam to nisam zabranio. Dakle, nakon toga, sve što se čovjeku desi, on je dužan da to pripiše samom sebi. On je u stvari glavni krivac. Čak je došao kod Tabaranije u hadisu Ebu Zera da je rekao, umro je poslanik s.a.v. i ostavio nas, a nije ostavio ništa od znanja da nas nije njemu poučio, čak i znanju ptice koja maše u nebeskim prostranstvima. I o tome nas je obavijestio. Došlo u hadisu Džerira kod imama Ebu Davuda rahimahullahu ta'ala sa dobrim lancem prenosilaca da je poslanik s.a.v. rekao kada se u jednom narodu pojavi jedan čovjek, koji čini zlo, nepokoran, i ljudi to vide i mogu to promijeniti i neće da promijene, kaže, a da ih Allah neće kompletno svi ukazniti prije njihove smrti. A u drugoj se predaji kaže da će ih objediniti kaznom, jedne i druge. Vide zlo, mogu promijeniti i ne žele da promijene. Kada je Zejnep bin Džaš radijallahu ta'ala anha, kada je poslanik s.a.v. rekao, kaže, ona je upitala, kaže, Allahu poslaniče, kod Buhari, kod Muslima hadis, kaže, Allahu poslaniče, kaže, efe nehliku ofine salihun, kaže, hoćemo li biti uništeni, a među nama ima dobrih ljudi. Kaže, nam, i da kethur al habet, hoće, kaže, kada se nakupi onaj šljam. Oni griješnici, kada se njihov broj poveća i kada oni budu, sačinjavali jedan veliki procenat društva, jedni i drugi. Pa se društvo sudi kao kolektivu, ne samo kao jedinkama. Došlo je od Isu kod Tirmizije sa dobrim lancem Imrana ibn Husajna radijallahu anhu, da je poslanik s.a.v. rekao, kaže, u mome umetu će biti propadanje u zemlju i bit će preobličavanje i bit će zasipanje kamenom kišom. Propadanje u zemlju, preobličavanje u druge likove i bit će zasipanje ljudi kamenom kišom. Kaže, Allah posljednič, kada će to biti? Kaže, kada se pojave pjevačice, muzički instrumenti, kada se to raširi i kada ljudi budu konzumirali opojna pića. Kod nas se opojna pića ne konzumiraju i nema pjevačica i muzike u džamijama. Samo. Nema mjesta drugog da se ne prodaje alkohol i da se uzviše Allah time ne srdi. Ne izazivajmo milosti Boga. Nismo mi odabrani narod kod Allaha, nisu Bošnjaci odabrani narod. Ni po čemu. Nego po takvi, po bogobojaznosti. Sve je kod Allaha po bogobojaznosti. Nema u Kur'anu jednog jedinog ajeta, kako kaže šejhul Islam ibn Tejmije, koji hvali čovjeka zbog njegovog potomstva. To ne. Nego je sve po takvi. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Samo takva i bogobojaznost. Buhari i Muslim bilježe da Ajša radijallahu ta'ala da bi poslanik s.a.v. kada bi vidio da je vjetar i da se oblaci približuju, hodao bi nemirno po kući i kaže, osjetio bi se na njemu strah. Pa kaže Allahu poslaniče, kaže Ajša, Allahu poslaniče, kaže, ljudi se raduju oblacima, ljudi se raduju vjetru, raduju se kiši, ti se bojiš.
Kaže, ja Ajša, ma yu'minuni an yakuna fihi azab. Kaže, Ajša, ko mi garantuje da to nije kazna? Da to nije kazna. I kaže, onaj narod što je kažen vjetrom, kada je vidio oblak, kazao je, hada aridun mumtiruna, kaže, to je oblak koji nam kišu donosi. A u stvari to kazna bila. Pa je nesretan čovjek koji je siguran od Allahove kazne. Kao što je nesretan čovjek koji ne gaji nadu Allahovu milost. To su dva. To je balans za čovjekov iman. Strah i nada. Došlo je u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kada se u jednom mjestu pojavi munker, a ljudi ga ne budu osudili, kaže, Allah će ih sviju zajednički kazniti. U hadisu kod Muslima od Umu Seleme kaže se kada se pojavi zlo, da će Allah sviju kazniti, potom se kaže vraćaju Allahovom zadovoljstvu i njegovom oprostu. Hadis bilježi imam Ahmed u svojem musnedu. A u hadisu Ajše, koga isto bilježi imam Ahmed, i bilježi ga također imam Isak ibn Rahawi, bilježi ga Al-Humejdi, svaki u svome musnedu, kaže Ajša, vraćaju se Allahovoj milosti. Znači, ovdje na Dunjaluku neće biti pošteđeni svi kolektivne kazne. Kako je došlo u hadisu Ibn Omara, kod Buhari i kod Muslima. Kad uzvišeni Allah spusti kaznu, kaže, a kazna pogodi i dobre i oni koji to nisu. I onda, kaže, bivaju proživljeni prema svojim dijelima. Shodno svojim dijelima biva proživljenje. Pa neće biti zaštićeni ovdje na Dunjaluku te opće kazne. Kaže Ajša radijallahu ta'ala, jedne prilike se poslanik sa svojim trznu u snu. Kaže, pa smo upitali Allahu poslaniče, šta tebi? Nismo to vidjeli ranije. Nismo vidjeli ranije da si tako postupio ikada. Kaže, vidio sam, kaže, čovjeka, vidio sam, kaže, ljude koji su pohodili Kjabu, ljude iz moga umeta, pohodili Kjabu zbog jednog čovjeka koji je našao sklonište u Kjabi. Sve da ruše. Kaže, pa kad dođu do mjesta koje se zove El Bejda, progutaće ih zemlja. Sviju osim jednog. U hadisu Hafse se kaže osim jednog. Šerid, bjegunac, odbjegov. Da bi obavijestio ljude o njima. Sviju će ih zemlja progutati. Pa su kazali, Allah poslaniče, pa tu među njima ima ljudi koji su putokupi. Oni su usput kupili svega. Ko naiđe, pokupi ga. Idi sa nama. Nisu oni krenuli tim motivom. Tu ima trgovaca. Oni nisu krenuli motivom da ruše Kjabu, da navode Kjabu. Kaže, zemlja će ih progutati sviju, kaže, pa će biti proživljeni nakon toga prema svojim nijetima. Prema nijetima. Ali neće biti pošteđeni kazne. Kolektivne kazne. Jer se našli na pogrešnom mjestu i u pogrešnom društvu. Pa je jako bitno s kim čovjek provodi vrijeme. Kome poklanjaš svoje vrijeme? S kim si prijatelj? Jer je čovjek na vjeri svoga prijatelja. Kako nas je obavijestio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Nepokornost je osnovni razlog zbog koga je uzvišeni Allah kažnjavao ljudi.
govorili su Abdullah ibn Salam radijallahu anhu isto, Fudajl ibn ja, kažu, čitali smo, kažu, u ranijim knjigama da je Allah rekao Ida asani men ja'rifuni, salatu alejhi men la ja'rifuni. Kaže, ako mi bude nepokoran, onaj kome je spoznao, kaže, ja ću mu, kaže, natovariti na leđa onoga kome nije spoznao. وَكَذَلِكَ نُوَلِّي بَعْضَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. I tako mi dajemo vlast jednim nepravednicima na drugim zbog onoga što su činili. Allah se osveti munafikom, potom se osveti munaficima svima zajedno, kako su govorili učenjaci iz prvih generacija. I nema opravdanja u tome što ga je neko odvodio s pravog puta. Uzvišeni Allah kaže, za Firauna kaže فَاسْتَخَفَّ قَوْمَهُ فَأَطَاعُوهُ إِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمًا فَاسِقِينَ. Kaže, on se poigrao razumima svoga naroda, pazite, poigrao se razumima svoga naroda, pa su mu se pokorili, kaže, oni su bili griješnički narod. Nije opravdanje to što si ti se njemu pokorio i što te on zaveo s pravog puta. Ti si dobio razum i bio si dužan da ga koristiš racionalno i da shvatiš Allahovu poruku. فَكَيِّ مِنْ قَرْيَةٍ أَهْلَكْنَاهَا وَهِيَ ظَالِمَةٌ فَهِيَ خَاوِيَةٌ عَلَى عُرُوشِهَا وَبِئْرٍ مُعَطَّلَةٍ وَكَسْرٍ مَشِيدٍ. I koliko smo, kaže uzvišeni Allah, samo gradova uništili, čiji su žitelji nepravedni bili. Pa su samo je pustoš i ruševine su nakon njih ostale. I koliko samo ima bunareva napuštenih, i koliko samo ima visokih palata koje niko ne koristi. Ne trebaju nikom. Kazna zbog nepokornosti. Ja se bojim da smo ponekad sigurniji muslimani, općenito govorim, nego što su bili ulul azmi mine rusul, od poslanika koji su najbolji. Da ne govorimo o deseterici koji su ashaba koji su nakon toga obradovani džennetom. Više od toga. Više nego što su poslanici strahovali. Nema grijeha koga čovjek ne čini i kada pogledaš, on je siguran od Allahove kazne kao da nikad Allahu nije ni mekruh učinio. Ne može tako. Kaže Abdullah ibn Mas'ud, kako bilježi imam Ebu Nuaym u svome djelu Hilije, kaže inna rajule lejensa ilm bi sebebi hati'etin jameluha. Kaže, čovjek zaboravi znanje zbog grijeha koji učini. Naučio znanje, naučio suru, amme je tesaelun, učiš je i samo jedan put kreneš, pa svako drugi ajet greška. Kaže, zbog grijeha koga čovjek učini. Pa ako neće jedna generacija neće uzvišeni, Allah će postaviti druge koji ćemo biti pokorni. Poslanik to kaže u hadisu kod Ibn Mađe u vjerodostojnom predanju, kaže la yezalu Allahu yagrisu fi hada dini gharsan yasta'miluhum fi ta'atihi. Kaže, Allah je neprestano sadi sadnice u ovoj vjeri podmladakima koji su mu, kaže, pokorni. Neće jedna generacija, dođe druga koja je pokorna. Zabilježio imam Ebu Nuaym od Ibn Abbas da je rekao, kaže, kada vidite na zemlji, kaže, da su sablje isukane. Ratovi se vode. Znajte, kaže, da su ljudi zapostavili Allahove naredbe. Pa i tako Allah upominje. I kaže, kada vidite na zemlji da nema kiše, znajte da su ljudi zapostavili davanje zekijata. I kada vidite na zemlji bolesti, znajte da se čini nemoral. Pravilnici.
U hadisu kod imama Ibn Mađe i kod imama Ahmeda i kod Bejhekija, od Ibn Omara, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, o skupino muhađira 5 stvari ako vas zadesi, a molim Allaha da vas ne zadesi. Dobro se čuvajte. Poslanik se opominje najbolje ljude na zemlji. Nije boljih bilo. Najbolji su bili pomagači Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovi ashabi. Kaže 5 stvari o mašere Kurejška. To je skupini Kurejš su posebni ljudi. Poslanik je bio Kurejši. Kaže 5 stvari. Prvo, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, neće, kaže, jedan narod činiti nemoral i to javno ga činiti. A kaže da uzvišeni Allah neće poslati na njega bolesti koje nisu poznavali njihovi preci. U predaji kod imama Hakima, u njegovom musnedu se kaže poslaće na njih smrt. Znači, poslaće na njih bolesti koji će rezultirati smrću i medicina će samo ljekari la haule wala kuvvete illa billah, šta je ovo? Nema lijeka. Potom kaže drugo, kada ljudi prekinu ugovor sa Allahom i sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme, kaže poslaće Allah, kaže, na njih njihovog neprijatelja mimo njih. Nije iz njih, nije od njih sami, sa strane, koji će im, kaže, uzeti dio onoga što je u njihovim rukama. Ode dio zemlje, ode dio imetaka, ode dio bogatstva, ode. Kada budu zakidali na vazi, na kantaru, treće, kaže, Allah će im poslati sušne godine, tegoban život i da osjete nepravdu vladara. Ne izvršaš svoju obavezu, obaveza prema Allahu i obaveza prema Allahovim stvorenjima. Četvrto, kaže, kada prestanu davati zekijat, Allah će im uskratiti kišu, a kaže da nije stoke, ne bi im kiša padala. Znači, pada kiša zbog hajvana, ne pada zbog Benu Adema koji tako postupa, koji ne daje zekijat. I peto, kaže, kada njihove vođe ne budu sudile po Allahovoj knjizi, kaže, Allah će učiniti da odnosi među njima budu zategnuti, žestoki. Ne mogu smisliti jedne druge. To su sve pravilnici na zemlji. Allah ih ne mijenja ni zbog koga. Došlo u hadisu kod imama Ibn Hibban, kod imama Ahmeda, sa vjerodostojnim lancem, da je poslanik sallallahu rekao, kaže, Allah je prokleo onoga ko uzima kamatu, ko daje kamatu, onoga ko piše, onoga ko svjedoči. I kaže, kada se u jednom društvu pojavi kamata i kada se pojavi nemoral, kaže, ljudi su, kaže, prizvali Allahu kaznu protiv sebe. Kada se pojavi kamata i kada se pojavi nemoral. Biće kazna. Kakva kazna? Uzviši Allah će kazniti onako kako želi da kazni jedan narod. A često ih kažnjava vlastima, nekakvim vlast dođe nekakva tirani nekakvi koji će uvoditi zakone kojima će im zagorčati život. Zato je, kaže, Malik ibn Dinar je govorio, kaže, čitao sam, kaže, u nekim knjigama gdje su zapisane mudrosti. Nemojte, kaže, o ljudi, kaže, meni, da je uzvišeni Allah rekao, kaže, o ljudi, meni budite pokorni. Kaže, učinit ću te vladare, kaže, da vam budu milost. A ako mi budete nepokorni, kaže, oni će vam biti kazna. I govorio je Huzeifa ibn Ljeman, kaže, nikada se ljudi nisu poigrali Allahovim pravom, kaže, a da Allah nije poslao nekoga ko će se poigrati s njihovim pravom.
ti ne ispunjavaš svoje obaveze prema gospodaru, neće ni drugi ispunjavati svoje obaveze prema tebi. Bio je Imam al-Bahšel zabilježio u svojoj povijesti. Da je bio kod njih, kaže, bio je kod nas jedan čovjek, to spominje od Abdul Međida ibn Abdelaziz ibn Beravada, kaže, rekao je Muhammed ibn Adžlan, kaže, bio je kod nas čovjek koji je prepisivao mushafe. Nekada davno izbila štamparije, nego hoćeš mushaf imati, moraš platiti tom kopisti koji prepisuje, da on tebi prepiše mushaf, da ti prepiše knjigu nekakvu. Kaže, pa je prepisivao mushaf, pa su ga upitali za koliko si ga prepisao, koliko ti je dana trebalo. Kaže, fi sittati ejam, oma mesena min lugub. Kaže, za 6 dana i nije me, kaže, oprvao nikakav umor. Aludira na ajetu kome uzvišenje Allah kaže, ulekad halekne semavati ulada, oma bejnehuma fi sittati ejam, oma mesena min lugub. Suri Kaf. Kaže, i mi smo stvorili nebesa i zemlju i ono što između njih za 6 dana i nije nas savladao umor. Kaže ravija, pa mu se odmah desnica osušila na istom mjestu. Tako? Da je rekao za 6 dana i šutao, u redu. Ali da sebi pripisuje nešto od Allahovi svojstava, Imam Ibn Dunja je zabilježio od Ibn Abbasa da je rekao, kaže, kada je Musa a.s. naredio svome narodu da daju zekijat. Firaun je okupio i kaže, šta vam to naređuje? Naredio vam je, kaže, namaz, naredio vam post, naredio vam ovo. I kaže, još i pare hoće od vas. Možete li to podnijeti? Jeste vi sigurni? Kažu, ne možemo, Boga mi to je teško podnijeti. Šta nam savjetuješ? Od šeitana traže savjet. Da je na savjetuje. Kaže, savjetujem, kaže, da vi nađete jednu, kaže, nemoralnicu i od Benu Israila, kaže, pa da ona iziđe javno i da obruka Musa kako je, jer on počinio sa njom nemoral. I oni mu se pokore. Bili griješnički narod. Smo spominjali ajeta, tako. Griješnički narod. Pa su mu se pokorili. Pa kada je se pokorili Musa, ali sam digao ruke i dovio protiv njih. Gospodaru moj, pa je uzvišen Allah naredio zemlji da bude pokorna Musa'u. Pa je Musa, ali sam rekao, kaže, zemlji gutaj. Pa su propali do članaka. Pa su počeli vikati, o Musa, o Musa, gutaj. Pa su do koljena, o Musa, gutaj. Pa su do vratova, dok nisu nestali u zemlji. Pa se uzvišen je Allah obratio Musa, ali salam, kaže, o Musa, kaže, ljudi te, kaže, dozivaju, molete. Kaže, wa izzati, lau i ja je da'u, le eđebtuhum. Kaže, tako mi moje veličine, kaže, da su mene, kaže, dozivali, kaže, ja bi im se odazvao. Kada je Firaun kazao, imam Dinevorije, zabilo su medijelu Muđalese, Muđevahilu la ilm, da je Firaun rekao, kada je rekao ma alimtu lekum min ilahin gajri, ja ne znam da vi imate, kaže, drugog Boga do mene. Tako on kaže. Kaže, Džibril je, kaže Ibn Abbas, Džibril je, kaže, raširio svoja krila srdžbe zbog ti riječi. Pa mu je uzvišen Allah rekao, kaže, ja Džibril, innema je ta'adjalu bil ukubeti men je haful feut. Kaže, polako o Džibrilu, kaže, sa kaznom požuruje onaj ko se boji da kasnije neće moći kazniti. Da ja kaznim sad tu dok si ti meni pri ruci, kad ti odeš, ne znam ja više šta će s tobom biti, nemate više. Kaže, požuruje sa kaznom onaj ko se boji da kasnije neće moći kazniti. Pa je ostavljen 40 godina dok nije rekao ena rabbukumul e'ala. Kaže, ja sam vaš najveći Bog. Fa ahadahu Allahu nekana al-ahireti urula inne fi zalike l'ibrata liman yakhsha.
Pa je tada kada je rekao ja sam baš najveći Bog, tada ga je uzvišeni Allah kaznio i na dunjaluku i na ahiretu. Kada je bio potopljen, došlo je od hadis kod imama Ahmeda i kod Taberanije i drugi sa dobrim lancem, od Ibn Abbasa isto. Kada je bio potopljen, kada su ga prekrili morski valovi, rekao je Amentu ennehu la ilaha illa alladhi amenet bihi benu Israil. Kaže, vjerujem da nema Boga osim onoga u koga vjeruje benu Israil. Nije mogao reći vjerujem u Allaha, nego Boga onoga u koga vjeruje tamo preko vezane kakvih vjeruje. Nije imao teufika, uspjeha da kaže vjerujem ennehu la ilaha illallah. Pa kaže Džibril, rekao je poslanik, kaže o Muhammede, kaže da si me vidio, kaže kako grabim morsko blato dole sa dna, kaže i trpam mu, kaže u usta, mehafete entudrikehu rahme, kaže bojeći se da ga Allahov rahmet ne stigne, da mu ne bi Allah oprostio pa ga spasio. Kaže Ebu Kahzan, u vrijeme, kaže, Zijada ili Ibn Zijada, kaže, našli smo u jednoj kući jednu posudu, u njoj se je bila, kaže, pšenica u zrnu. Kaže, i zrno pšenice je bilo poput košpice. I na njemu je pisalo malim slovima, kaže, ovako je zemlja rađala, kaže, kada su ljudi bili pokorni Allahu. Nepokornost ne može donijeti dobro. Nikome. Iako u datom momentu čovjek smatrao da će mu nepokornost koristiti. Nikada. Može mu koristiti samo da je pokoran gospodaru. I koliko je uzvišeni Allah azza wa jalla uništio mjesta i sela. Pravedno. Hadis kod imama Ebu Davuda se kaže u vjerodostojnom predanju, neće, kaže uzvišeni Allah, kazniti jedan narod hatta ja'ziru au ju'zaru. Kaže, dok ne budu toliko grijeha činili da onaj koji ih kažnjava ima puno pravo i opravdanje da ih kazni. Ima uzor, kako mi kažemo. Ima opravdanje da ih kazni. A uzvišenom Allahu ne treba nikakvo opravdanje. Da nas sve jednog na zemlji koji živimo u džehennem baci, ne bi nam nepravdu činio. Nikako. Neko ne kaže, ja se ne slažem, molim vas. Poslanik kaže, kaže Allah, kaže, niko u džennet neće ući svojim djelima. Kažu, pa niti Allah posljedće. Nija, kaže, wala ana ila an yataghammadani rabbi bi rahmeti minhu wa fadl. Nija ako me moj gospodar ne obavije svojom milošću, svojom dobrotom. Hoće kazati, nija neću uspjeti osim Allahom milošću. Niko ne uspjeva, niko ulazi u džennet svojim djelima, nego s Allahom. Samo deređe u džennetu bivaju shodno djelima. A ulazak u džennet, to je samo Allahova dobrota. Hadis ima kod imama Ibn Hibana, da je poslanik Islama Muhammed sallallahu sallam rekao, kaže, kada bi uzvišeni Allah kaznio mene i sina Merjemina, Isa, samo zbog toga što su ova dva uradila. Kaže, prst i palac. Kaže, kaznio bi nas i ne bi nam nepravdu učinio. Poslanika sallallahu. Šta je to poslanik zaradio sa ova dva prsta? Svjedočio šehadet la ilaha illa, niko nije Allaha pravilnije i potpunije i iskrenije obožavao na zemlji od našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Šta je on to radio? Kako? Kaže, kad bi to ne bi mi, kaže, nepravdu učinio. Šta onda da mi kažemo? Sigurni. Kao dženetlije da po zemlji hodaju. Tačno, čovjek se nada. I to mora, nada mora biti. Međutim, ne smije biti, ne smije se zanemariti da čovjek može rasrditi svoga gospodara jednim. Zar nije žena ušla u džehennem zbog mačke koju je zatvorila? Zbog mačke.
kaže Misar ibn Kidam. Misar ibn Kidam il-Hilali. On je jedan čenjak. Za njega zgovorili da je Mushaf. Tako mu bio nadimak Mushaf, zato što je bio jako pamćenje. Kažu Mushaf. On je govorio, kaže ovako, poslao je uzvišeni Allah meleka da kazni jedne ljude. Pa je melek rekao, kaže, gospodaru, među njima ima dobar čovjek. Pravi mumin, dobar. Kaže, bihi fabde, kaže, od njega počne, njega prvo. Kaže, on nikada mu se, kaže, lice nije zacrvenilo iz srdžbe, gledajući kako mi, kaže, ljudi griješe. Od njega počne. Nije to hadis, to su riječi učenjaka. Ima i hadis kod imama Taberanije u srednjem mođem od Džabira, da je poslanik, sam rekao, poslao uzvišeni Allah meleka da kazni jedne ljude, pa su kazali, gospodaru, u tom mjestu ima čovjek, nikad ti nepokoran bio nije. Pa je uzvišeni Allah rekao, kaže, njegovo se lice nikada nije zacrvenilo iz srdžbe prema onome kada čine grijehe. Kaže, prvrni, kaže, zemlju i na njih i na njega. Ali taj hadis daif, hadis nije ispravan. Kaže, od njega počne. Od njega počne. Izazivali Allahu sržbu. Vi ste čuli sigurno za Buhtonesara. Buhtonesar je jedan od ovih vladara koji je vladao Dunjalukom. 4 su bila vladara, kao kaže Ibn Abbas, koji su vladali Dunjalukom. 2 vjernici, 2 nevjernici. Vjernici su bili Zulkarnein i Sulejman, a nevjernici su bili Buhtonesar i Nemrud. I 5 je došao u rivajetima, kaže čovjek koji iz moje porodice, ali koji će vladati, to se misli na Mehdi. Buhtonesar je bio koji je vladao državom velikom i bilo njegovo. Pa je došao i pokorio jedno pleme Benu Israila. Pa je poredao ovako sve u kružoke, u halke da sjede. Pa je pored njih prošao vjerovjesnik njihov. Pa su počeli da plaču, da ga dozivaju. Pomozi nam. Sada se obraćaju vjerovjesniku. Pa je rekao Buhtonesar svojim sviti, kaže, šta je ovim ljudima, što se obraćaju ovome čovjeku? Kaže, to im je vjerovjesnik i oni sad od njega traži. Kaže, pozovite mi ga. Pa su ga pozvali, kaže, šta je me silnik? Kaže, a šta je to, kaže, mene potpomoglo na tom mom putu, kaže, da ja vas pokorim tako, da vas tako ponizim. Kaže mu, tvoji grijesi i, kaže, nepravda moga naroda koju je sam se učinio. Nije dobar kod Allaha, što kažnjava Allahove robove. Međutim, oni su bili nepravedni prema sebi, pa ih uzvišeni Allah kaznio nepravednikom. Zabilježi imam Ibn Abi Dunja u svom djelu Nukubat od Enesa. Kaže, ušao sam ja i još jedan čovjek kod Ajše. Pa smo i kazali, majko vjernika, pričaj nam o potresima. Kaže, pa je kazala, kaže, kada se počne konzumirati alkohol, opojna pića, i kada budu ljudi udarali u muzičke instrumente i kada budu pjevačice pjevale, kaže, Allah će se rasrditi i kazati zemlji potresi. Kažu, majko vjernika, je li to kazna njima? Kaže, kazna nevjernicima, a milost i rahmet vjernicima. Kaže Enes ibn Malik, nakon hadisa, kaže, koje sam čuo od poslanika, ničem se više nisam obradovao što riječima Ajše radijallahu ta'ala. Jer vjernik, iako bude poguđen kaznom na dunjaluku zbog tog općeg nereda koji se pojavio, on će na sudnjem danu biti proživljen prema svojim djelima. Što ne skida odgovornost sa njega da osudi zlo ako ga može osuditi.
Rekao je poslanik sa jednog dana ashabima, kaže, Allah vam je naredio hadž, pa obavljajte hadž. Pa ustao jedan čovjek, hadis je kod Buhari i kod Muslima, pa ustao jedan čovjek, kaže Allahu poslaniče, je li svake godine? Pa mu kaže poslanik, to je bio El-Akra ibn Habis, kaže da sam rekao, kaže, ostavite me, kaže, u vezi s onim što vam ne pričam. Da sam rekao da, kaže, vi biste to morali, a ne biste mogli. Kaže, narodi prije vas nisu kažnjeni ni zbog čega, nego zbog, kaže, zbog toga što se mnogo razilazili sa svojim poslanicima i ispitivali. Kada vam kaže nešto naredim, učinite od toga koliko možete, a kada vam nešto zabranim, toga se klonite. Pa je od kazni koji su bile prijašnjim narodima to što su se raspravljali i razilazili sa svojim poslanicima. Čuo jednog dana poslanik sallallahu alejhi ve selleme dvojicu ljudi koji se raspravljaju. Pa kaže, izišao je, naljutio se. Kaže, ljudi prije vas nisu uništeni ni zbog čega, nego što se raspravljali po pitanjima ajeta. Misli se na rasprave koje nemaju podloge nikakve, koje nemaju osnove. Rasprave koje su onako neosnovane, bez dokaza. Ne misli se na razilaženje koje je dozvoljeno tako među islamskim učenjacima. Pa se naljutio poslanik sallallahu alejhi ve sellem zbog toga. Naljutio se zbog te rasprave. Uzvišen je Allah objavio jasnu knjigu. I ljudi su dužni da mu se pokore. A nisu dužni da se raspravljaju da bi izbjegli svoje obaveze. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, dobro se čuvajte pretjerivanja u vjeri, kaže, one prije vas je uništilo to što su pretjerivali u svojoj vjeri. Bio razlog uništenjem ljudi. I govorio je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže, ne plašim se za vas siromaštva, nego se plašim, kaže, da će vam se otvoriti dunjaluk, pa ćete se natjecati. To će vam biti osnovna preokupacija. Kaže, pa će vas uništiti kao što uništio one prije vas. Pa će vas uništiti kao što uništiti one prije vas. Došlo u hadisu Ebu Musa al-Ešari, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, u mome umetu će, kaže, biti ljudi koji će konzumirati opojna pića. Tako bilježi Imam Ibn Mađe sa vjerodostojnim lancem. Kaže, konzumirat će opojna pića, a iza njihovih glava će udarati muzički instrumenti i pjevati pjevačice. Kaže, uzvišeni Allah će ih, kaže, da će da ih zemlja proguta, kaže, a neke će preobličiti u majmune i u svinje. Zbog čega? Zbog opojnih pića i muzičkih instrumenta. Ono što je kod nas postalo normalno. Kada prođeš negdje gdje muzika svira, ništa. Opojna pića se konzumiraju svugdje. A ljudima priprećeno kazno. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je prolazio pored Hidžra, to su nastambe Semuda, kao naroda Salihova, kada je prolazio, kaže, prođite, kaže, brzo ovim putem, kaže, da vas ne snađe ono što je njih zadesilo, pa je pokrio svoju glavu i brzo prošao pored tog mjesta. Mi nemamo ništa s tim mjestom. To je mjesto bilo, narodi prije toga živjeli. Allahu nepokorni, uzvišeni, Allah ih kaznio. Kakve veze imaju ljudi? Pa je brzo tuda prošao. Došao hadis Ukveta ibn Amira da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, kada vidite ljude ili vidite čovjeka da mu uzvišeni Allah daje, pored toga što mu je nepokoran, kaže, znajte da je to istidrađ. A istidrađ je postepeno primamljivanje. Potom je proučio ajet, فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ.
A kada su oni zanemarili ono čime ih opominjemo, kaže, mi smo im otvorili vrata svakog dobra. Hatta idha ferihu bima utu, i kada su oni počeli radovati onome što su dobili, ahadnahum bagdatan fa idahum mublisun, kaže, mi smo ih tada iznenada, kaže, kaznili, i kaže, oni su svaku nadu izgubili. A fakuti adabiru qawmin ladina zalemu, alhamdulillahi rabbil alamin. Pa je tako zameten trag nepravednom narodu. Čovjek nepokoran Allahu i uzvišeni Allah mu daje, to nije dokaz da si ti dobar živio. To je, kaže poslanik, istidrač. Allah te želi tako, pa onda da budeš kažnjen primjernom kaznom. Pokornost. Samo pokornost. Kaže Ebu Bekr, da je poslanik, to je Mahmed bilježi taj hadis, prvi hadis u njegovom musnedu. Kaže, rekao je poslanik s.a.v. O ljudi, kaže, vi čitate ajet u kome uzvišenje Allah kaže, ja ejuhel ladine amanu alaikum anfusekum, la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. O vjernici, gledajte svoja posla, brinite se o sebi. Neće vam smetati onaj ko skrene ako ste vi na pravom putu. Kaže, nije to tako. Kaže, ljudi kada vide nekoga da čini zlo, pa odobre to zlo njegovo i ne budu ga osudili, kaže, Allah će objediniti s kaznom. Svi ti hadisi sastoji su jedan kalup. Da su ljudi dužni da popravljaju stanje u svome društvu svako shodno i prema svojim mogućnostima. Koliko može. Neko u svojoj porodici, neko šire, neko u društvu, prema svojim mogućnostima dužan je čovjek da popravlja i da osudi zlo na lijep način. Abdullah ibn Mesud je govorio, kaže, imamo, kaže, 3 vrste velikih grijeha. Da se širk Allahu čini, kaže da čovjek bude siguran od Allahove kazne i da čovjek izgubi nadu Allahovu milost. Da bude siguran od kazne i da izgubi nadu Allahovu milost. Strah i nada. To je ono što poznaje vjernik. Strah i nada. Ljudi koji su blijedi po pitanju svoje vjere, oni obično odu u jednu ili drugu krajnost. Ja pretjerano strahuje i on je već sebe svrstao među džehennemlije, za njega nema spasa, nikoga spasiti ne može, ni on sam sebe. Ili se pretjerano nada, a vjernik živi između toga, dok ne sretne svoga gospodara. Jer bilo koja krajnost u vjeri nije pohvalna. Ni strah, ni nada, ni drugo nije pohvalno. Pa ne smeta ako u određenom momentu strah malo prevagne, nije problem, malo. Ili nada malo, nije sporno. Ali u osnovi čovjek živi između straha i nade. I to ne zna niko nego vjernik. Molim stvorite Tabarak Allah nas upute ono što je najispravnije, da nas sačuva njegove kazne, da nam se smiluje dunjalu, ahiretu, da nas proživi u društvu s našim poslanikom, sa osadem iskrenim dobiju šedima, da jedinstvenim društvom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.